Mi smo uvidjeli da u prethodne tri godine i itekako bila dobra realizacija i programa stručne prakse i programa javnih radova i programa dodjele subvencije za samozapošljavanje i programa obuka za deficitarna zanimanja na tržištu rada i predlog koji ide i kroz ovu analizu i kroz izveštaj koji je dostavljen Skupštini grada jeste da i u narednom trogodišnjem periodu računamo nove mere. Da li će tako biti, zavisi od same sadržine nacionalnog uvek plana i od konsultativnog procesa koji sprovedemo sa svim ključnim akterima na lokalnom tržištu rada.